Još jedna nova partija na političkoj sceni. Na izborima u Podgorici kandidat za gradonačelnika biće bivši ministar pravde i nekadašnji funkcioner Pokreta Evropa Sad Andrej Milović. Na taj potez odlučio se zbog toga što njegova bivša stranka, kako kaže, nije opravdala povjerenje građana koje je dobila na prethodnim izborima. Odlučio sam da se ne krijem, već stanem na crtu i izađem na predstojeće podgoričke izbore samostalno sa Podgoričkom listom, bez ikakvog skrivanja u koalicijama. Za bivšu partiju kaže da je populistički pokret koji se udaljava od evropskog puta. Nije želio, kako kaže, da bude taster ministar, pa je smijenjen. Da sam recimo htio da gledam Spajića zaljubljeno kao on i njegov šef kabineta što gledaju Vučića u Parizu, ja bih vjerovatno i danas bio ministar. Pokret Evropa Sad se izrodio u populistički pokret koji zbog banalnog opstanka na vlasti u saradnji s nacionalistima gura Crnu Goru ka ponoru i svakim danom je udaljava od evropskog puta. Iako se očekivalo da će Milović saopštiti više informacija, jer u Skupštini nije imao priliku nakon razrešenja s funkcije ministra, na današnjoj konferenciji za medije nije otkrio mnogo. Na pitanje novinara šta inkriminišuće zna o nekadašnjim kolegama iz vladajuće većine, bivši ministar nije odgovorio konkretno. Sve one stvari koje imam da kažem i sam smatrao da imam potrebu da kažem, sam rekao u nezvaničnom razgovoru koji sam imao i dao pusto za neke stvari koje se istražuju, koje će, vjerujem, doći na red onda kada se promijeni vlast. Iz Pokreta Evropa Sad danas nisu komentarisali navode nekadašnje kolege Andreja Milovića.